Šta je bitno znati koja je plaža bikini ili nije bikini. Ali da vam bude lakše, bikini plaže su kod dela arene. Znači ima dve plaže i tu se odvija najveći deo dnevnih aktivnosti što se tiče samog mesta. Ostalo su sve izleti na druga ostrva. Inače, bez obzira što je malo ostrvo, što nema puteva, ima saobraćaja, znači čak i vozila. U toku je priprema, stavljaju se lampioni za novu godinu, bit će doček, svečana večera i te stvari. Inače na ostrvu možete ići bosi, evo ja sam odložio papuče i idem bos. Evo ovdje smo došli, vidimo mjesto gdje se odvijaju vodeni sportovi. Ovdje evo idemo padobranom, skuteri, evo možete voziti Ferrari na vodi. Znači cijela plaža je namenjena vodenim sportovima. Ako mislite da ćete biti gladni, verujte da nećete. Izbor hrane je veliki i nemate šta brinuti. Ima i mesa da ne budete, ali čak mislim da vegetarijanci imaju veći problem ako traže gotov obrok. Znači uglavnom moraju tražiti no meat i nema problema. Ovo je pogled na Sport Beach, znači mjesto gdje se iznajmljuju razni rekviziti za vodene sportove. Kao što vidimo, jedan brod je otišao za male. Avioni lete redovno. Inače ovdje možete doći i hidroavionom, mada obzirom da ovdje ima redovnih linija za Mafuši, to mi je potrebno. Znači uglavnom ako idete u neke rizorte koji su izdvojenim ostrvima, onda će vam trebati. Inače ovih dana je oblačno, ali to vam savršeno ne smeta, temperatura je uvijek ista, more uvijek toplo. Juče smo se kupali ceo dan, čak i kiša padala, nema problema.